Partneri Srbija u saradnji sa Fakultetom za pravne i poslovne studije dr. Lazar Vrkatić su 27. maja 2019. godine organizovali debatu Profesionalni integritet i etika moje buduće profesije. Zajedno sa profesorima i studentima svih obrazovnih programa fakulteta debatovali smo o značenju i značaju profesionalnog integriteta, o etičkim kodeksima koje bi različite profesije trebalo da imaju, sankcijama koje ti kodeksi predviđaju, plagijatima, poklonima, korupciji, curenju podataka iz MUP-a i drugih institucija, kao i nehumanom i nečovečnom postupanju. Cilj ovog ciklusa debata koji Partneri Srbija sprovode od početka godine je da doprinesu boljem razumevanju važnih društvenih vrednosti, demokratije, vladavine prava, odgovornosti i slobode govora. Debate su deo projekta Budućnost slobode informacija u Srbiji koje Partneri Srbija sprovode u saradnji sa Birom za društvene istraživanja i pravnim skenerom, a uz finansijsku podršku delegacije Evropske unije u Republici Srbiji. Projekat ima za cilj aktivno uključivanje organizacija civilnog društva i mladih, prvenstveno studenata, da brane pravo javnosti da zna kako bi se osigurala primjena standarda transparentnosti i odgovornosti u Srbiji. Projekat promoviše i podržava vladavinu prava, prvenstveno u kontekstu evropskih integracija, čime doprinosi procesu reforme i celokupnom procesu demokratizacije društva. U nastavku projekta biće organizovane još dve debate za studente i mlade.